Petogodišnji Mateja Bodirogić iz Vojke bio je među najmlađim učesnicima turnira u mini rukometu. Kaže da trenira već pola godine, a na pitanje zašto odgovara. Zato mi je rekao Ata da vežbam. Pa kako je na treninzima? Pa lijepo. Jel voliš rukomet? 23. turnir u mini rukometu koji se u Sremskom okrugu organizuje u posljednje 3 godine okupio je u Vojki 8 muških i 6 ženskih ekipa iz sremskih mesta uz 1 ekipu iz Beograda i 1 iz Novog Sada, dok su iz opštine Stara Pazova učestvovale ženska i muška ekipa iz Vojke. U pitanju je uzrast od 2008. i mlađi. Koliko često imate treninge? 3 puta nedeljno. Je teško, naporno? Pa malo, ali je super. Ja treniram već godinu dana i vidim se, ne znam, prosto tako volim njega. Jeste težak, ali grub je sport. Treba dosta da se vežba. Među trenerima bio je i Darko Trivković, dugogodišnji profesionalni rukometaš, koji je pre 2 godine igračku karijeru zamenio trenerskom. Pokrenuli smo pre nekih godina i pol dana školu rukometa i dosta to uspješno ide. Prezdovoljni smo, deca su stalno na takmičenjima i u Ligi mlađih kategorija Vojvodine, mini rukomet koji organizuje uspješno Sremski okrug i stvarno su prezdovoljni. Trenutno imamo 11 devojčica, veoma su zainteresovani. Trebalo bi da imamo još, ali tek smo, što kaže, počeli sa radom, radimo nekih nepunih godin dana i nadamo se još većim prilivima devojčica. Da se rukomet oživi, da se digne i da se omasovi, znači to je poenta ovakvih manifestacija. Organizator turnira u mini rukometu bio je Rukometni savez Vojvodine, Sremski okrug, a domaćin Rukometni klub Vojka. Ova manifestacija nije takmičarskog karaktera, ali možda neko od ovih učesnika zaigra jednom i za reprezentaciju Srbije.